To je zapravo vrlo mračan naslov u jednom vrlo mračnom razdoblju, ne samo hrvatske kulture, nego i hrvatske kinematografije. Ono što je meni tu bilo interesantno kao znanstveniku zapravo bilo istraživati jedno zabranjeno područje za istraživanje, područje koje se prošućivalo jako, jako dugo. Kopajući arhive u Zagrebu, Beogradu i Berlinu, zapravo sam naišao na fascinantne dokumente, prije svega filmove sam više manje znao, tu je ključna uloga naravno i pomoć bila Jugoslovenske kinoteke iz Beograda, ali dokumenti koji se čuvaju u sva ta tri grada su apsolutno fascinantni. To je onda na neki način pomoglo da ta knjiga bude to što je, da bude zapravo znanstveno djelo u kojem nema ni propagande, ni politike, ni ideologije, što je bilo jako teško držati se tog tematrice, ali nadam se da sam uspio. Izazvalo je velike kontroverze kad se pojavilo, izazvalo je samo salvu lauda, što mi je bilo jako, jako drago. Međutim, onda su krenuli na neki način propitivati sa ekstremno desne strane zašto tu nema hvaljenja tog razdoblja, onda ekstremno lijeva strana je pitala zašto to se uopće tematizira, jel to se ne smije govoriti u javnom diskursu o tome i tako dalje. Međutim, sad se sve to skupa smirilo, a knjiga je bila godinu dana bestseller, što je meni kao autoru najveća zapravo zahvala. Knjiga govori o zapravo dvije vrlo bitne stvari razdoblja nezavisne države Hrvatske. Jedno je bila borba za domaću profesionalnu kinematografiju koja se tada prvi put uspostavlja. Država prvi puta u povijesti financira kinematografiju, prepoznaje film kao nešto jako važno. S druge strane, to ona je bila zapravo nosioc ideologije, nosioc rasne ideologije, nosioc ustaške ideologije i zapravo je bila na neki način provincijalni odvjetak onoga što se radilo u nacističkoj Njemačkoj. Te dvije stvari kad su se spojile, zapravo ste dobili taj čudan amalgam, gotovo schizofreni amalgam koji se zove kinematografija u NDH. To je na neki način njena sama definicija. Borba za umjetnički vrhunac, borba za tehnički vrhunac, ali i borba zapravo za sličnost nekako rasnoj isključivosti. Sve više sociologa, čak i povjesničara se slažu da zapravo živimo samo u prividu slobode, što je još gore, jer tada smo, nekad davno smo znali, to je totalitarno društvo, imate, ne znam, Staljina na vlasti, pa jasno šta možete, još je jasnije šta ne možete. Danas vam se čini da sve možete, a sve više vam se čini, vam je evidentno što zapravo ne možete. Tako da taj privid je dosta čudan, ali kino, film više nisu važni kao što su nekad bili. Nemaju tu društvenu težinu kao nekad. Tim više se moramo skrbiti o tome da film i dalje bude društveno prisutan, moramo ga obilato financirati, jer film čuva naše sjećanje. Čuva sjećanje na svih nas, na naše neke ideje. I ako znamo da film zapravo je nosioc nekog kolektivnog nesvjesnog, da film zapravo čuva nekako naše snove, naše preokupacije ovog vremena, zato ga trebamo njegova. To je ona njegova vrijednost i kad se vraćamo u prošlost.